Od 10. jula do 20. avgusta mladi iz stranke nezavisnih socijaldemokrata Republike Srpske, a među njima i Srbačke opštine, učestvovali su u radu više seminara koji su organizovani u Saveznoj Republici Jugoslaviji, rečeno je na današnjoj konferenciji za štampu. Vršilac dužnosti predsjednika mladih socijaldemokrata Dalibor Novaković rekao je da su to bile takozvane ljetne škole iz više različitih oblasti, tokom kojih su mladi razmijenili iskustva i stekli nova znanja u oblasti tehnike, ekologije, muzike i sl. Iskustva koja su tamo stečena svakako će pomoći mladima stranke nezavisnih socijaldemokrata da ih prenesu u svojim sredinama. U tom smislu, kako je istakla Željka Malešević, ovdje će se pokušati sa organizovanjem različitih aktivnosti koje bi za rezultat trebale imati veće okupljanje mladih oko oblasti koje su za njih zanimljive. Dragana Radonić je istakao značaj njihovog učešća u radu 8. ljetne duhovne akademije u Studenici i kontakata koji će biti nastavljeni i u predstojećem periodu. Mladi socijaldemokrati povezani su, kako je se danas moglo čuti, i sa mladim socijaldemokratima Evrope i nedavno su se sa njima sreli na seminaru u Mađarskoj. Tamo su započeli razgovori o mogućnostima doškolovavanja mladih iz Republike Srpske na evropskim univerzitetima, a istaknuto je također da vlada Republike Srpske već stipendira oko 500 studenata na našim fakultetima. Učesnici današnje konferencije za štampu govorili su i o planovima na povezivanju mladih ove i okolnih opština i u tom smislu za 26. decembar predviđen je njihov susret. Također je dogovoreno, kako su saopštili, da mladi ove partije povedu akciju na prikupljanju pomoći za socijalno ugrožena lica, koja će potom biti predata Crvenom krstu, Dječjem domu Rada Vranješević u Banja Luci i Gerijatrijskom centru Banja Luka.